Dve duži, koje ne pripadaju istoj pravoj, obrazuju takozvanu izlomljenu liniju, koju označavamo A, B, C. Tri ili više duži, koje su redom nadovezane jedna na drugu, obrazuju izlomljenu liniju ako su svake dve uzastopne duži nekolinearne i ne postoje tri duži sa zajedničkim krajem. Podsjetnik, nekolinearne tačke su tačke koje ne pripadaju istoj pravoj. Na slikama 2, 3, 5 nisu izlomljene linije. Kod izlomljenih linija slika 1, figura 4 i figura 8 neuzastopne nesusedne duži nemaju zajedničkih tačaka. Njih nazivamo prostim izlomljenim linijama. Ako neke nesusedne duži izlomljene linije imaju zajedničke tačke, onda je to izlomljena linija sa samo presekom. Slike 6 i 7. Izlomljene linije na slikama A i B imaju osobinu da se početak prve duži u nizu poklapa sa krajem poslednje. Ovakve figure nazivamo zatvorenim izlomljenim linijama. Ove figure označavamo K, L, M, N, O, P, i A, B, C, D, E, F. Prosta zatvorena izlomljena linija naziva se mnogougaona linija. Duži koje obrazuju mnogougaonu liniju su stranice mnogougaone linije, a zajedničke tačke dvaju stranica su temena. Dve stranice sa zajedničkim temenom su susedne stranice. Temena mnogougaone linije označavamo velikim slovima latinice. U zavisnosti koliko uglova obrazuju, mnogo uglove možemo podeliti, na primjer, na trougaone, petougaone, šestougaone i tako dalje. Zadatak 1. Nacrtaj u školskoj svesci četvorougaonu, petougaonu i sedmougaonu liniju. Svakoj od ovih mnogougaonih linija označi temena različitim slovima latinice. Dakle, četvorougaona linija,
sa označenim temenima. Petougaona i sedmougaona. Ovo su jedne od mogućih kombinacija. Svaka mnogougaona linija deli ravan na dva razdvojena disjunktna podskupa, jedan ograničen i jedan neograničen. Ograničen deo ravni određen mnogougaonom linijom naziva se unutrašnja oblast, a neograničen spoljašnja oblast mnogougaone linije. Na slici 8 se može uočiti da je spoljašnja oblast neograničena i po tome se u njoj može postaviti prava koja cela pripada toj oblasti, kao prava P na slici 8. Možemo vidjeti ovde. Takvih pravih ima beskonačno mnogo. Nasuprot tome, ako nacrtamo polupravu čija je početna tačka u unutrašnjoj oblasti, ova poluprava će obavezno seći mnogougaonu liniju. Mnogougaona linija je granica mnogougla. Unutrašnja oblast naziva se unutrašnjost mnogougla. Stranice i temena mnogougaone linije su takođe stranice i temena mnogougla. Prema broju stranica mnogougla imamo trougao, četvorougao, petougao i tako dalje. Figure, geometrijski objekti koji čine zatvorene linije sa unutrašnjom oblašću, mogu se odlikovati zanimljivom osobinom. Ako takva figura sadrži svaku duž AB, čiji krajevi A i B pripadaju figuri, ona ima osobinu koju nazivamo konveksnom. Ako ovo ne važi, bar za jedan par tačaka figure, takva figura je nekonveksna. Evo ovdje imamo primjer konveksne figure. Primjer nekonveksne figure.
Zadatak 2. Nacrtaj dva trougla tako da njihov presek bude pod A četvorougao, pod B šestougao. Dakle, pod A, jedno od mogućih rešenja izgleda ovako. I pod B, šestougao. Zadatak 3. Nacrtaj dva četvorougla tako da njihov presek bude pod A trougao, pod B četvorougao i pod V petougao. Evo, na primjer, ovako bi moglo izgledati pod A. Ovako pod B. I ovako pod B. Zadatak 4. Nacrtaj jedan trougao, jedan četvorougao i jedan šestougao. Svakom od mnogouglova označi temena. Dakle, ovdje imamo jedan trougao sa označenim temenima A, B, C, četvorougao i šestougao. Zadatak 5. Nacrtaj dva trougla tako da je njihova unija pod A trougao, pod B četvorougao i pod V petougao. Dakle, pod A trougao, pod B četvorougao i pod V petougao. Ovo su neka od mogućih rešenja.
Na slici 6 je nacrtana devetougaona linija. Koje od istaknutih tačaka na slici pripadaju? Pod A, unutrašnje oblasti. Pod B, spoljašnje oblasti. I pod V, devetougaonoj liniji. Dakle, da vidimo, pod A, unutrašnja oblast, to su dakle tačke E, G, H, spoljašnja oblast, F, D, K, I. Devet ugaonoj liniji, J, B, L, A. Zadatak 7. Date su tačke A, B, C i D. Takve da su samo tačke A, B i D kolinearne. Koliko? Pod A duži, pod B pravih, V trouglova je određeno tačkama A, B, C i D. Dakle, da pogledamo. Slika bi izgledala otprilike ovako. Dakle, imamo tačke A, B, C i D, ali su A, B i D kolinearne, dakle, pripadaju jednoj pravoj. Ok, sada ćemo pogledamo koliko ima duži. A, B, A, C, A, D. B, C, B, D i D, C. Dakle, imamo 6 duži. Da vidimo prave. A, B, D, dakle na pravoj koje pripadaju date tačke. A, C, B, C i C, D. Dakle, imamo 4 prave. I trouglovi. A, B, C, B, D, C i A, D, C. Dakle, 3 trougla. Zadatak 8. Nacrtaj zatvorenu petougaonu liniju, 3 tačke koje pripadaju unutrašnjoj oblasti, 2 koje pripadaju spoljašnjoj oblasti i 1 tačku koja pripada liniji.
Dakle, to bi moglo da izgleda ovako. Dakle, imamo zatvorenu petougaonu liniju, tri tačke koje pripadaju unutrašnjoj oblasti, dve tačke koje pripadaju spoljašnjoj oblasti i jednu tačku koja pripada liniji. Zadatak 9. Nacrtaj jedan konveksan i jedan nekonveksan. Pod A četvorougao, pod B petougao. Dakle, jedan konveksan četvorougao, dakle u njegovoj unutrašnjoj oblasti se nalazi duž AB, celom svojom dužinom. A nekonveksna figura bi izgledala ovako, gde ta neka duž pripada i spoljašnjoj oblasti mnogougla. To je dakle nekonveksna figura. Petougao, slično kao i kod četvorougla, dakle duž pripada unutrašnjosti mnogo ugla, a nekonveksna seče se sa linijom mnogo ugla i pripada i donekle iz spoljašnje oblasti. Zadatak 10. Date su tri kolinearne tačke A, B, C, takve da je A, C, B. Duž AB ima 10 cm, CB 6 cm. Ako je S središte duži BC i T središte duži AB, odredi dužine duži. AC, AS, AT, BS i BT. Dakle, prvo ćemo nacrtati datu duž. Znači ovde vidimo tačke A, B i C, takve da je raspored ACB, dakle ACB, one su kolinearne i nalaze se na jednoj pravoj. Dakle, AB je dugačko 10 cm, CB 6 cm. CB 6 cm. Pa da rešavamo polako. AC. AC ćemo dobiti kada od AB oduzmemo BC. Dakle, to su nam poznate vrednosti. AB nam je 10 cm, a BC nam je 6 cm. Dakle, rezultat je AC je 4 cm.
A, S. Ćemo dobiti tako što ćemo sabrati A, C i C, S. Dakle, C, S je polovina duži C, B koja je 6, te ona iznosi 3 cm. I A, C nam je 4 cm. Dakle, kad to saberemo, dobit ćemo da nam je A, S dužine 7 cm. A, T predstavlja jednu polovinu od A, B. Dakle, polovina od 10 cm je 5 cm. BS. BS je jedna polovina od BC, dakle, jedna polovina od 6 je jednaka 3. Dakle, BS je dužine 3 cm. BT. BT je dakle jedna polovina od duži AB i to je jednako 5 cm. Hvala na pažnji.